Vojvodina bi mogla iskoristiti prednosti srpskog sporazuma sa Rusijom o slobodnoj trgovini i izvoziti više proizvoda na rusko tržište. Domaći privrednici pre izvoza moraju posjedovati sertifikate koji važe na ovom tržištu. Bolja saradnja sa ruskim tržištem i sa Ruskom federacijom može izuzetno mnogo doprineti poboljšanju ekonomske situacije u Vojvodini. Naročito kada uzmemo u obzir da Vojvodina može izvoziti semensku robu na rusko tržište, voće i povrće i poljoprivredne proizvode u neograničenim količinama, samo je potrebno uraditi sistem obuka vojvođanskih preduzeća za GOS sistem, odnosno sistem kvaliteta koji važi na ruskom tržištu, jer ne možete izvoziti u Rusiju ako nemate sertifikat da ste taj uslov ispunili. Ruska strana zainteresovana je za uvoz veće količine hrane iz Srbije. Iz Ruske federacije poručuju da ugovor o slobodnoj trgovini važi bez obzira na to što se Srbija priprema za ulazak u Evropsku uniju. Srpska roba je kod njih konkurentna, poručuju iz Ruske federacije. Mi smo razgovarali o učešću srpskih preduzeća na ruskim sajmovima i izložbama, uključujući i tu investicionu konferenciju koja se planira za septembar. Znači, inače je mnogo pravaca saradnja, ali to nije naš zadnji susret. Mi smo se dogovorili da naše susrete će biti regularni i sljedećeg puta, baš u septembru, mi ćemo razgovarati vjerovatno o saradnji u oblasti poljoprivrede. Vojvodina iz Rusije u prvih šest mjeseci ove godine uvezla robu u vrednosti od 805 miliona dolara. Naša pokrajina izvezla je svega 165 miliona. Pokrajinske vlasti očekuju da će ovaj broj nakon intenzivnijih susreta sa ruskim zvaničnicima početi da raste u korist Vojvodine.